Dragi gledatelji, dobar dan, dobrodošli u otvoreni studio Mreže TV. Naša današnja gošća je Dora Ćurak. Dora, dobar vam dan. Dobar dan vama i pozdravljam sve gledatelje. Hvala vam što ste došli. Nije vam bilo lako, vi popodne, naime, imate nastavu, idete u maturantica, ste Marka Da, Marulića u Splitu, je li tako? da, tako je. I imate zasigurno još neku aktivnost sudeći po ovoj vašoj radnom učinku. Pa imam, dakle, već 10 godina treniram balet u Hrvatskom narodnom kazalištu. Sve do ove školske godine trenirala sam klasični balet kod pedagoginje Buge Bešker, a ove godine sam na modernom baletu kod pedagoga Remusa Dimagea. Također sviram gitaru i ukulele i učim strane jezike. Ono što je neposredan povod za vaše gostovanje kod nas je to što je fotoklub u Marmontovoj ulici, naš poznati, u novu godinu odlučio ući baš s vašom izložbom. Je li znate kako je došlo do toga? Pa tamo jest vijest o mojoj novogodišnjoj izložbi u fotoklubu jako iznenadila. To stvarno nisam očekivala jer se fotografijom bavim tek posljednje 3 godine i jako me iznenadila vijest i uvijek me zapravo bila velika želja izlagati u fotoklubu. Ovom se prilikom želim zahvaliti i fotoklubu i posebno predsjednici fotokluba gospođi Maji Prgomet, potpredsjednici Žani Hrkać i tajniku fotokluba Igoru Jakriću koji su mi pomogli u organizaciji izložbe. Idemo se malo vratiti na tu izložbu. Kako se ona zove? Izložba se zove Stric i obuhvaća 22 fotografije koje su nastale diljem europskih gradova. Idemo nabrojiti koji su to gradovi. Vi ste ih sve obišli i kako ste uopće došli do tih gradova? Pa dakle, oduvijek volim putovati. Zadnjih nekoliko godina sam ta putovanja spala i s koncertima, te sam na taj Kakvim način koncertima? Glazbenim koje ste željeli glazbenim, posjetiti? da, glazbenim koncertima i na taj sam način fotografirala te gradove. Dakle, posjetila sam europske gradove poput Minhena, Berlina, Krakova, Budimpešte, Londona, i u Italiji, Bolonju i Firencu. Koji su motivi, dakle, fotografija koje su ljudi vidjeli na izložbi? Pa u svakom fokusu fotografije je upravo čovjek. Dakle, ako me zanima psihologija, to mi je to bio glavni motiv prikazati ljude na tim ulicama gradova u njihovoj spontanosti. Idemo se malo prošetati, to jest vi nas prošetajte kroz te gradove. Jesu li ljudi u svim gradovima isti? U svim gradovima nisu definitivno ljudi isti. Dakle, u nekim gradovima je više užurbanosti, ljudi svugdje idu, i sve nekako puno ljudi. Dora, je li možemo grad po grad skupa proći? Evo vi odaberite koji će biti prvi. Može Minhen. Kako vam se svidio Minhen i kakvi su ljudi u Minhenu? Pa Minhen inače jako volim jer ga vrlo često posjećujem. I grad je pun zelenila, ima puno parkova i sve nekako opušteno i stvara se neka prijateljska atmosfera. Tako da taj grad jako volim. Zatim Berlin. Berlin je grad koji ima jako prostrane ulice, masivne zgrade i arhitekturu, te sve nekako više užurbanije nego u Minhenu. Budimpešta isto tako, po meni jedan veliki grad, ali opet ima žarniju atmosferu. London isto moj najdraži grad koji sam do sad posjetila i stvarno mi se jako, jako Što, svidio. zašto vam je London broj jedan? Pa uvijek sam ga voljela, imala sam do sad priliku ga posjetiti 2 puta i to mi je jedan od najdražih gradova. Sviđaju mi se građevine, monumentalne građevine i eto, zbog toga ga jako volim. Hoćemo li spomenuti još neki grad nakon Londona ili smo sve prošli? Pa evo Firenza i Bologna, gradovi u Italiji koji mi se isto jako sviđaju i dakle opet je sve nekako ležernije i takvi su zapravo i ljudi. I ljudi. I sve se to može vidjeti na vašim Da. fotografijama. Prije 3 godine ste, vi ste očito umjetnički tipe, balerina ste, Jesam. HNK Split, svirate instrumente i sad je došla tu i fotografija. Smijem li vas pitati zbog čega baš fotografija? Pa fotografija, pa ona mi se oduvijek sviđala, te sam tako došla na ideju se prijaviti na tečaj fotografije u Fotoklubu Split koji se održao 2017. godine i eto tako sam se nastavila baviti fotografijom i nakon Dobro, tečaja. ali Dora, što vam se svidjelo u fotografiji? Koje to vi mogućnosti svoje možete izraziti, a niste mogli kroz glazbu i ples? U fotografiji mi se najviše sviđa to što mogu zaustaviti neki trenutak koji u meni budi osjećaj, bili to osjećaji sreće ili pak tuge.
U te 3 godine koliko se bavite fotografijom, vi ste dosta već izlagali. I ne samo da ste izlagali, nego je i vaša fotografija poslužila kao ilustracija knjige. Pa krenimo od ovog zadnjeg. Koja knjiga je bila u pitanju? Evo, u pitanju je bila knjiga profesorice Vidučić Nahranite gladne kruha, gladne ljubavi, poruke i molitve majke Terezije. Dakle, profesorica Ljiljana Vidučić mi je uputila, me zapravo pozvala na to da ja fotografiram za njezinu knjigu, te mi je to bila iznimna čast. Ona mi je poslala molitve koje su sadržane u knjizi, te sam ja prema tim molitvama fotografirala. A to je jako zanimljivo, ispričaj nam to malo detaljnije. Pa evo to, u knjizi se nalaze poruke majke Terezije. Uh-huh. Ja sam, dakle, to su različite, u knjizi su sadržane različite teme i eto, ja sam na taj način po tim temama radila fotografije. Neka sam fotografije imala i od prije i onda sam te fotografije također uvrstila u knjigu koje su mi se činile prikladne temama. Dobro, teme, poruke, je li te neka posebno motivirala, na koji način su nastale te fotografije, gdje si ih napravila? Sve su fotografije nastale u Splitu. Uh-huh. I teme su, na primjer, ljubav, najčešće ljubav prema bližnjima. I toliko, koliko ima fotografija u toj knjizi? Fotografa ima 10. Uh-huh, 10. Kako nam se zove knjiga? Možemo još ponoviti jedan put? Nahranite gladne kruha, gladne ljubave, poruke i molitve majke Terezije. Dobro, to je onda vrijedno gledatelji da mogu eventualno potražiti. Idemo sada na onaj prvi dio pitanja. Gdje ste sve do sada izlagali svoje fotografske radove? Dakle, moje fotografije su do sada bile izlagane u 13 gradova diljem Hrvatske i do sada sam imala 2 samostalne izložbe. Jedna od izložbi na kojoj su bile izlagane moje fotografije je međunarodna izložba pod nazivom Around the World udruge Quark. Također, što se tiče samostalnih izložbi, imala sam prvu samostalnu izložbu u svibnju prošle godine u Gradskoj knjižnici Marka Marulića. Ta mi je izložba za mene ima jako veliko značenje, ne samo zbog toga što je to prva moja samostalna izložba, već i samim time što sam njome spojila svoju ljubav prema fotografiji, prema baletu i prema gradu u kojem živim. Izložba se zove S balerinom kroz splitske ulice i dakle prikazuje balerinu u raznim dijelovima Splita. Balerinu u raznim dijelovima Splita. Kako pleše. Što će biti s vašim baletom u budućnosti? Vi plešete već 10 godina i splitska publika vas je u Orašaru dosta često mogla vidjeti. Da. Što ste plesali u Orašaru? Koje likove? Imala sam uloge miševa i vojnika i također sam nastupala na završnim koncertima baletnog studija Hanka. Dobro, nakon 10 godina vi ćete otići, rekli ste, na studiju. Planiram upisati studij psihologije, ali studija psihologije nema na Splitskom sveučilištu, uh-huh, te ću se prijaviti u druge gradove. A nećete odmah u London otići? Pa to mi je velika želja, ali evo, možda jednog dana. Što će biti s vašim baletom kad se preselite u Zagreb sljedeće jeseni? Pa ja bi definitivno htjela se nastaviti baviti baletom. To mi je stvarno velika ljubav i od toga nikad ne bih htjela odustati. Zbog čega ćete upisati psihologiju? Pa psihologija me jako zanima. Željela bi naučiti kako ljudi razmišljaju, kako se ponašaju i kako pomoći ljudima koji nailaze na određene prepreke. I eto, to mi je glavni motiv. Imate li vi, Dora, ikakvih prepreka kao je mladi čovjek u Splitu? Pa evo, prepreka nemam. Smatram da je život u Splitu dosta kvalitetan i dobar za mlade ljude. Iako svaki mladi čovjek ima drugačije preference, smatram da svako od nas može naći u Splitu neke sadržaje za sebe, poput različitih kulturnih sadržaja, sportskih ili zabavnih. Vi imate dosta aktivnosti. Ono što zovemo vanškolske aktivnosti, a i u školi ste izvrsni. Imate li možda da onda neke vaše kolege koje vi poznajete iz osnovne ili sad iz gimnazije su preopterećeni? Kod vas očito to nije slučaj, jer ste uspješni. Pa preopterećeni, pa možda i jesmo. Uh-huh.
Smatram da dosta imam obaveza vezanih u školu, dosta različitih predmeta i eto možda se zbog toga imamo tako dosta obaveza. Vidite da vas nešto ovako pitam što nismo dogovarali, a bilo bi mi zgodno zapitati vas. Vi ste dakle gimnazijalka pred maturom. Mm-hmm. Znači, na koji način vi smatrate kad se ovako osvrnete da bi reforma školstva bila dobra? Što bi učeniku trebalo? Pa smatram da bi trebalo biti što više sadržaja u kojoj ćemo mi, dakle nekih pokusa ili nečega više se usmjeriti na praktične radove nego na teoriju. Dakle, i teorija je bitna, ali uz to treba primijeniti neke praktične sadržaje. Imate li dojam da imate previše predmeta? Da, što učenici kažu? Pa učenici se isto s time slažu. Mislim da imamo širok obuhvat predmeta i svih područja. Te evo, po meni, ja bih htjela da se to nekako malo smanji, jer stvarno je nekako preširok obujam tih predmeta. Neću vas pitati kako bi vi da se to smanje, jer još niste dobili sve petice u 400 razredu i položili maturu, pa to onda kad se vratite. Maja Prgomet, voditeljica fotokluba, vas je puno ishvalila. Zaista, evo, nije slučajno otvorila s vama novogodišnju sezonu, novu. Vaš je fokus na crno-bijeloj fotografiji, zbog čega? Pa ja volim crno-bijelu fotografiju i sve su fotografije na izložbi Stric u crno-bijeloj tehnici. Crno-bijela fotografija mi omogućava da što bolje izrazim svoj umjetnički doživljaj toga što sam fotografirala i omogućava mi da što bolje prenesem neku poruku koju želim prenijeti. Ko su vam idoli u svijetu fotografa? Pa u svijetu fotografije i nemam nekog uzora. To mi se sviđa. Evo, čitala sam neke knjige o fotografiji te sam u njima naišla na neke savjete od nekih fotografa. Idemo malo na ovaj vaš glazbeni dio i ne samo glazbeni, vi se dosta intenzivno pišete u katalogu, bojite jezicima. Da, već od vrtićih dana učim engleski jezik i tako sam i nastavila u školi, pohađam tečaj u školi stranih jezika i također učim i njemački jezik. Da, to su istaknuli u tom katalogu. Što je s glazbom? Pohađala sam tečaj gitare prije 2 godine i onda sam se počela baviti fotografijom i onda sada zapravo kada u svoje slobodno vrijeme sviram gitaru i učim svirati ukulele. E taj ukulele, možete li nam to, gdje to učite? Gdje to učite? Pa učim preko interneta. Ukulele su mi se svidjele, sam vidjela jednu djevojčicu na YouTube-u koja je sudjelovala u Super Talentu u Americi i jako mi se to svidjelo, ona me inspirirala zapravo da krenem i ja učiti svirati taj instrument. Bili vi osobno voljeli nastupati na Super Talentu? Pa mislim da ne bi. Jednostavno ovako više se držim. Draža mi je nekako fotografija. I u budućnosti, sad kad odete u Zagreb i posjetite se studiju, što mislite, koju umjetnost ćete izabrati? Hoće li to nastaviti biti fotografija ili... Definitivno mislim da će to nastaviti biti fotografija, iako i dalje mislim da ću se baviti i fotografijom i baletom, jer stvarno to je neizostavan dio mog života i htjela bih se time zauvijek baviti. Godina je u stvari tek pred nama, mi smo tek zakoračili u nju. Što će biti još u fotoklubu od vaših fotografija? Pa evo, fotoklub svaki mjesec ima različite izložbe, neke koji su posvećeni dakle samostalnim izložbama, neke su skupne izložbe članova. I evo, ja još ne znam kakav je točno program, ali nadam se da će svake godine, na kraju godine, bude klubska izložba članova i splitska tiramola. Vi ste, Dora, rođeni u Zagrebu, je li tako? Jesam. Kako ste vi to došli do Splita? To slučajno ste rođeni u Zagrebu ili slučajno živite u Splitu? Što to dvoje? Nije slučajno, sam rođena u Zagrebu i evo, vratila sam se odmah u Split. I evo, Split je grad u kojem živim već 17 godina. I dobro vam ide, ide vam odlično. Imate li kakvu poruku za mlade?
Pa htjela bi da se mlade uključe u što više aktivnosti jer je to jako važno. Smatram da je to bitno za njihov razvoj. I dakle, u Split nudi dosta sportskih aktivnosti i raznih kulturnih i edukacijskih aktivnosti da bi bilo, voljela bi kada bi se mladi što više uključivali u takve aktivnosti. Recite mi, Dora, osim što evo, radite, imate to, kako se zabavljaju mladi danas u Splitu? Je li vaš privatni život eto, kroz ove aktivnosti ili imate neke, izlazite li negdje? Pa evo, dosta mog vremena je posvećeno upravo ovim mojim izvannastavnim aktivnostima, ali evo, kada uhvatim slobodnog vremena, volim otići sa prijateljicama u šetnju ili u grad. Dora, kakvu glazbu volite? Pa najviše se pronalazim u stranoj glazbi. Moj najdraži glazbenik strani je Ed Sheeran i njegovu glazbu stvarno jako volim. Također volim slušati hrvatske autore poput Mije Dimšić i Franke Batelić. A kakvu, što čitate? Pa najviše volim čitati neke knjige koje su vezane uz fotografiju. Dakle, volim pronalaziti nova znanja vezane uz to područje i to me jako veseli. U slobodno vrijeme uvijek rado uzmem knjigu u ruke. A da, postoji neka lektira koja vam se recimo dojmila, koja vas se svidila? Pa evo, ovako u 4. razredu u srednjoj školi imamo dosta lektira koje su vezane u samog čovjeka. Evo sad ne mogu ni jednu baš izdvojiti, ali jako mi se sviđa to što dakle, usmjerene su u čovjeka i dakle, na satu analiziramo postupke likova, njihov način razmišljanja i to mi se jako sviđa. Možda ste zato i odabrali studij psihologije. Možda, eto, i jako želim zapravo saznati kako razumjeti ponašanje ljudi i njihova razmišljanja i eto, to mi je jako velika želja. A što je sa filmskom umjetnošću? Pa što se tiče filmske umjetnosti, jako volim gledati glazbene dokumentarce. Dakle, volim gledati dakle, dokumentarce u kojima su sadržani koncerti i izjave autora i način stvaranja glazbe i svega što se tiče toga. Vi niste nikako prosječna splitska gimnazijalka, ali evo, što mislite, a zanima vas psihologija, pa možda ćemo se to složiti u tom pitanju, što mislite o tinejdžerima, malo starijim, koji dane provode igrajući igrice? U slobodno vrijeme, ali kad nisu u školi. Pa smatram da to nije dobro za njih, ni za njihovo zdravlje, ni za njihov razvoj. Smatram da čak i danas i mlađa djeca dosta vremena provode igrajući igrice i da ih to nekako sputava u tome da što više vremena provode vani sa svojim prijateljima u igri, u druženju i smatram da bi to trebalo zapravo smanjiti. A koji bi bio još vaša neka to preporuka mlađima od vas? Recimo neko ko sad završava osnovnu školu pa tek ide u srednju, kako bi mu vi preporučili da mu je najbolje provesti ove naredne 4 godine? Pa smatram da bi trebalo dobro razmisliti o srednjoj školi koju žele upisati i eto želim da srednju školu provedu da se nekako pronađu u nečemu i da provedu je lijepo i da se i druže dosta i u sve obaveze da nađu vremena i za to. Pod nekom uzorku kojim vi raspolažete u svom razredu, koliko u školi među prijateljima, koliko ima djece mladih koji su se pronašli? Je li ih ima manje ili više? Pa smatram da ih ima više. Evo dosta mojih kolega iz razreda već zna koji studij želi upisati, te mi je to jako drago da su pronašli nešto što ih zanima gdje se vide u budućnosti. Stjecajem okolnosti vašu izložbu su otvorili i župan Splitsko-dalmatinski i gradonačelnik. Da, kako ste se osjećali? Bila mi je stvarno velika čast što su oni prisustvovali otvorenju moje izložbe. Mm-hmm. Dakle, tu su bili gospodin gradonačelnik Andro Krstulović Opara, gospodin župan Blaženko Boban i gospodin Feđa Klarić i stvarno mi je to bila iznimna čast što su oni bili tamo. Što je rekao Feđa za vas? Baš me zanima. Pa gospodin Klarić je, svidjele su mu se moje fotografije, bilo mu jako drago što sam u fokus samih fotografija stavila ljude. Hvala vam najviše, želim vam puno sreće i hvala vidimo se povodom neke nove vaše izložbe. Hvala vama.
Dragi gledatelji, bio je ovo otvoreni studio Mreže TV. Ukoliko ste nešto propustili, a rado bi nas ponovno pogledali, možete to napraviti na našoj internetskoj stranici www.mreža.tv, Facebooku, Twitteru ili nam pišite na e-mail naše redakcije. Ostanite dalje uz program Mreže TV.